Ujutro će u većini krajeva biti oblačno i hladnije uz kišu koja postepeno slabi. Tokom dana oblačno i uglavnom suvo. Slaba kiša će padati samo još ponegdje na jugu i istoku. Na sjeveru do kraja dana postepeno razvedravanje. Najviša dnevna temperatura danas je bila od 13 do 20 stepeni, dok će sutra biti od 14 do 21 stepen. U utorak ujutro oblačno i pretežno suvo uz čestu pojavu magle. Vrlo slaba kiša samo ponegdje na istoku. Tokom dana toplije uz djelimično razvedravanje i sunčane periode. Najviša dnevna temperatura bit će od 21 do 27 stepeni. U srijedu ujutro hladnije i pretežno vedro. Oko rijeka i po kotlinama česta pojava magle. Tokom dana još malo toplije i pretežno sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. Najviša dnevna temperatura bit će od 23 do 28 stepeni. U četvrtak slične vremenske prilike. Tokom jutra bit će prohladno uz slabu maglu, dok će tokom dana biti pretežno sunčano i toplo. Najviša dnevna temperatura bit će od 23 do 29 stepeni.